Naš Ivica Puljić je u Vašingtonu. Ivice, koliki uticaj ovakvo pismo može da ima na stavi uopšte odlučivanja Američkog kongresa? apsolutno nikako ovo je pomalo i neozbina situacija bare što se Sjedinjenih američkih država tiče potpisnici tog pisma su ljudi koji su uh, pod uh, američkim sankcijama čovjek koji na čelu skupštine je, je pod američkim sankcijama uh, dakle to nema nikakvih izgleda da znači, će Amerikanci uopće obratiti ikakvu pozornost na ovo pismo Prvo pitanje zapravo je, koje se nameće kome je to pismo upućeno, konkretno, kome je poslano u Kongres, u, u Senat, koji su to adrese? Ja sam danas nazivao nekoliko ureda, nekoliko zakonodavaca koji su u Srpskom kokusu, dakle klubu u, u, u Kongresu Sjedinjenih američkih država. Evo par imena, uh, Jen Shaheen, Ann Wagner, Claudia Tini i svi su mi rekli njihovi šefovi kabineta da jednostavno ne znaju za to pismo, da ga nisu još dobili, dakle ja govorim do ove emisije i da ne znaju ništa o tome. Ja sam ih zamolio da mi jave ako nešto saznaju, ja ću ponovo ih kontaktirati za sada, apsolutno niko ništa ne zna o tome. Ja sam pokušao kontaktirati gospođu Drinu Rajić koja Vodi neki, više i ne znam, jel, ne postojići, kako bi to nazvao, ured Entitete Republika Srpska ovdje u Washingtonu, e, međutim nije se javila i taj broj zapravo nije njen pravi broj, nego broj jedne organizacije i ona, ja mislim, radi svoj posao do četiri sata, regularni posao, onda može nešto odraditi što se tiče entiteta Republika Srpska. Dakle, jednostavno vrlo malo informacija konkretnih i ja mislim da ovo pismo ima isključivo isključivo namjenu da, za, odnosno, za domaću je uporabu. Pazite, još jedna stvar što je možda i najvažnija. Sjedinjene američke države imaju svoje Informacije, provjerene informacije o eventualnim terorističkim aktivnostima unutar Bosne i Hercegovine. Ja sam uzeo posljednje te informacije dopustite da vam ih prezentiram u jednostračnom obliku. Dakle, State Department, terorizam u svijetu, posljednja takav report izveštaj dato 2021. Bosna i Hercegovina. Bosna i Hercegovina ostala kooperativni partner u borbi protiv terorizma. Iako su njezini kapaciteti dalje ograničeni i postignut je mali napredak u pravnim i regulatornim reformama, zbog tekuće političke krize, pazite sad ovo, uzrokovane secionalističkom retorikom i obstrukcijom e, institucija na državnoj razini od strane čelnika entiteta Republika Srpska, te se dodaje i nefunkcionalnosti entiteta federacija koje se može pripisati hrvatskim i bošnjačkim napetostima i, i koncentraciji na usko političke interese. Dalje se navodi da nije bilo registriranih registriranih državljana Bosne i Hercegovine, govorimo o 2021. godini, koji su pokušali odputovati na strana ratišta u toj godini, iako su neki strani borci i članovi obitelji ostali u Iraku i Siriji. Nije bilo prijavljenih terorističkih incidenata u BiH u 2000. 21. godine. Dodaj za kraj savjetovanje za putovanje iz State departmenta od 26. srpnja ove godine. Povećan oprez u Bosni i Hercegovini zbog terorizma i mina. Terorističke skupine nastavljaju planirati moguće napade u BiH. Teroristi mogu napasti s malim ili nikakvim upozorenjima, ciljajući turističke lokacije, prometna čvorišta, restorane, objekte lokalne samuprave, hotele i tako dalje, mjesta bogoslužja, parkove i tako dalje i tako dalje. Zračne luke Na kraju se kaže u tom, dakle, upozorenju u putovanju ili savjetovanju za putovanju, Minska polje nagazne mine prisutne su so širom Bosne i Hercegovine. Iako su sumnjiva opasna područja, obično jasno označena, svake godine poginjene ili bude ozlijeđeno nekoliko ljudi. Dakle, Amerikanci imaju svoje informacije, imaju svoja izvješća, a ovo pismo, još jednom kažem, nije uopće jasno na koju je adresu i na koje adrese je poslano i još jednom ponavljam, neće imati apsolutno nikakvog utjecaja i za sami kraj jako je dugačko. Mislite da će neki senator, senatorica, kongresman ili kongresmen to pročitati? Hoće možda neki uh, njihov stafer, neki uh, čovjek iz njihovog ureda i možda im ukazati neki dio tog pisma, ali mislim malo vjerojatno. Hvala Ivice na pojašnjenju i svim ovim detaljima. Bio je to naš Ivica Puljić koji se javio iz Vašingtona.